Predajom raporta načelniku generalštaba Vojske Srbije generalu Ljubiši Dikoviću počela je svečanost povodom 10. godišnjice formiranja 204. vazduhoplovne brigade. Zamenik komandanta brigade, pukovnik Željko Bilić, je podsjetio na 1949. godinu kada je formiran 204. lovački avijacijski puk, a u jedinici danas je rekao: "To nadahnjuje i danas da visoko stručni, sa bogatom tradicijom i s ogromnim borbenim iskustvom i moralom, koji se slomiti ne može, budemo čelični bedem odbrane slobodnog neba otadžbine." Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odlikovao je brigadu ordenom za zasluge u odbrani i bezbednosti trećeg stepena, koji je pukovniku Biliću uručio izaslanik predsjednika Milorad Simić. Simić je preneo čestitke i pozdrave predsjednika Srbije i pozdravio penzionisane pripadnike brigade. "Burna dešavanja na balkanskim prostorima i slobodarski duh našeg naroda iznudili su brojne žrtve srpskih vazduhoplovaca u odbrani otadžbine. Njihova herojska dela obavezuju nas da ih se sa osobitim ponosom i velikim poštovanjem sećamo i da njima njihovo hrabro vojevanje bude putokaz kako se voli i brani otadžbina." Pred svečanim strojem pročitani su telegrami čestitke i ukazi o pohvalama i nagradama, upriličen je svečani defile jedinica 204. vazduhoplovne brigade, a jedinicama se kratko obratio načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković. "Motivacija 5, lični izgled, vrlo dobar, ostalo je malo slabije od toga, ali zbog jubileja, odlikovanja koga ste i vi i svi pre vas zaslužili, vrlo dobro! Pripadnicima jedinice za isticanje u radu uručene su diplome odeljenja majora Zorana Radosavljevića, koje je uručila Snežana Radosavljević-Mažibrada, sestra pilota poginulog u NATO agresiji. Na kraju svečanosti izaslaniku predsjednika Srbije Miloradu Simiću, zatim generalu Ljubiši Dikoviću, komandantu ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, generalu majoru Ranku Živaku i bivšem komandantu brigade, brigadnom generalu u penziji Mirku Vraniću, uručene su makete vazduhoplova iz sastava brigade.